Podsjetimo, Igor Milošević je na slobodi od 20. septembra, pošto je izdržao svoju posljednju kaznu od 15 godina. Posle samo 10 dana opet je uhapšen zbog ugrožavanja bezbjednosti novinarki Informera. Igor Milošević je uhapšen 30. septembra, a dva dana kasnije saslušan i tom prilikom je negirao izvršenje krivičnog dela koje mu je stavljeno na teret. Nakon saslušanja Prvi osnovni sud u Beogradu je okrivljenom na predlog tužilaštva odredio pritvor koji je trajao do danas. Tužilaštvo je najavilo žalbu.